Bok živeli. Bog mođus. I naše bundeve. Hey sir, do you have a ticket? Give me your ticket. Ticket. Evo ovako izgleda gladni ljudi, a dvorac ne je gladni, gledaj dvorac sve više. Dvorac je ostao bez para danas, nije jedan. Vegan Fox, vegan. Brusi. Ajmo. Ne, idemo, ajde. Hajde, možemo, ajde. Pa to je već 10, to je šansa da ne pukne. Ej, ljudi, pogledajte svi u Bogorodicu. Živjeli, ovo je upitno. Resite mame i neke neko drugi rasplaće kusura, nisi, Franky. Ja ju volim. Ne, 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 tam. Čekaj, ide snimka, ajde. Ajde, dečki. Ne, ok, ste to popali opće. Da, a nemamo pojedač. We don't have it. Kaj će to bilo? Ono... Mjau! Ima 7 km. Da. The waterfall. Da, kako hoćete. Ili onda, ili kad se vrata... Bumo se! O, kad se kanjonu na mostu. Je li tako? Na mostu koji je ogroman. Čekaj, evo sad ćemo vidjeti šta kažu da je ekipa. Evo ga. Neke je čak i strah. Neke je čak i strah. Brusi, brusi! Bog živi. Mi idemo tam gore. Glave, man! Kak navijaju gluhonjemi? Ti tapo! Znači ovo tu može, možemo preko ograde, preko ograde. Da, možemo. Hajde, može, ajmo preko ograde. Hvala. Hvala lijepo. Živjeli. Bodrav. Bog. Super, bog. Gruzijske kule. Mestijske kule, zapravo. Evo, dobili smo dopuštenje bakice. Ako neko pita, ko je kriv bakica? Bakica je kriva. Kaj ne ulaze nigdje? Pa nema s njede strane. Ajaj. Na
Bartek. I tako koristimo suvremene prijevoz prema vrhu, ne nogice. Da. Bježi, bježi. Evo mučenici i planinoraca. Došli smo gore. Prvi put nas je Udžba. Tamo je Kazbegi. Put. Sorry Stella, ali fakat je princeza. Princesa! Evo ovo je zadnji uspon našeg treka. Tamo konj u daljini, ne vidjeti svijetna GoPro, ne veze. Mi ga vidimo, dvorac je rekao da je prikaza. Ali evo ga nasiš, tu smo gore i lijepo nam je. Ozi 15 do 10 smo ti u Masketiju. A okej, okay. A u koga utekli će u 10? U 10. To je to. Bog! Brzo ide dole, e. Evo nas na pola puta. Se najdemo na polku. Hodamo po Tel Aviv. Nije Tel Aviv, nego Tel Aviv. Tel Aviv. Tel Aviv kroz Tel Aviv. Get one. Okay, I'll bring. Okay. Yes. Produced only traditional Georgian wines, in 2007 Mr. Shukman decided to make investment in Georgia and he bought this cellar. Mr. Shukman is German? Yes, he's from Germany. Nemaš reći. Ništa. Bankrotira. Nije čudaj. Dvorac se bankrotirao. Korkica, reći nam Zaki si bankrotirao. Reći nam Zaki si bankrotirao. Zaki si bankrotirao, dvorski. Pa princesa. Zbog stelice. Sa pevari. Hrvatija. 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 Za pobedu. Za pobedu. Hrvatija. 2-0. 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 2
princes. Zadnji dan putovanja. Šećemo se po Tbilisiju. E, glavni tip nam hoće dati bet. Los! Da, jedan papirić. Jedan lar. Daj potroši se, kupi vodu. Dva lara. Nemamo, 2,5 nam treba za vodu. A ima, a nema. Nema, ha ha ha, tuć tu. Ajmo. Aj neko facu, facu neko. Ajde, ajde. Neku facu moraš složiti. Dobro? Neku facu složi, pazi, pazi glavu tu. Neku facu, facu neko. Ajde, dvorac, neku facu složi. Neku facu. Ajde. Ok, thank you. Ne loši. Dog, bug, super.